Dobroveče i dobrodošli u mrežu. Kao što ste navikli, danas se bavimo najaktuelnijim temama, pa će u narednih 55 minuta biti riječi o kampanji za vakcinaciju djece koju je Ministarstvo zdravlja pokrenulo uz podršku delegacije Evropske unije i UNICEF-a, a govorit ćemo i o novogodišnjem i božićnom bazaru koji će biti organizovan na Trgu slobode u Nikšiću. Također, bit će riječi i o najboljim studentima, o izložbi Priroda na dodir, ali i o brojnim drugim temama, pa ne mijenjajte program do 18 sati. Počinjemo! Ministarstvo zdravlja uz podršku delegacije Evropske unije i UNICEF-a pokrenulo je nacionalnu kampanju za zaštitu zdravlja djece, koja podsjeća roditelje mališana predškolskog i školskog uzrasta na važnost vakcinisanja protiv tri zarazne i po zdravlje opasne dječje bolesti, zaušaka, malih boginja i rubeole. Više detalja o ovoj kampanji čućemo doktorice Milene Popović-Samadžić, epidemiološkinje Instituta za javno zdravlje. Milena, dobroveče i dobro nam došli. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Da krenemo na početku od te trenutne situacije u Crnoj Gori, kada je u pitanju vakcinisanje djece MMR vakcinom. Kakva je trenutna situacija? Pa evo, ja sam ponijela naše izveštaje i nešto što mogu odmah da vam kažem da je situacija vrlo zabrinjavajuća. Mislim, mi u institutu epidemiolozi jako smo zabrinuti. Imamo ogroman broj osjetljive djece i samo se plašimo da se ne desi importacija nekog prvog slučaja, jer to bi moglo da ima vrlo, vrlo pogubne posljedice sad po javno zdravlje, naročito po djecu mlađe od 5 godina. Ovo kad kažete osjetljive djece, na što se konkretno misli? To su djeca koja nisu vakcinisana i tu podrazumijevam djecu koja su već ili svojim uzrastom prispjela za vakcinaciju, a nisu vakcinisana, i djecu koja još uvijek nisu prispjela za vakcinaciju, s obzirom da se MMR vakcina savjetuje prva doza u uzrastu od godinu dana do 15 mjeseci, dakle od 12 do 15 mjeseci, to je pravovremena vakcinacija. Dakle, moramo imati u obzir i svu djecu koja su se rodila, koja još uvijek nisu navršila godinu dana da mogu da prime svoju prvu vakcinu, njima moramo da razmišljamo. To je akt solidarnosti, jel? Da bi njih zaštitili, jeli, to smo već nekoliko puta govorili, a i sad sama korona je nametnula te neke teme, jeli, iz domene javnog zdravlja nama je potreban taj kolektivni imunitet koji podrazumijeva 95% vakcinisane djece. A sad ćete da čujete kakva je zapravo situacija. Dakle, djeca rođena 2020. godine, djeca koja su rođena u decembru mjesecu, još uvijek nisu napunila godinu dana, tako da oni nisu još uvijek prispjeli za vakcinaciju. Vakcinisano je tek 10%. Pazite, 5845 novorođenčadi je nevakcinisano, a vakcinisano je tek 695. Ajmo sad na 2019. godinu. Obuhvat vakcinacijom 2019. godine, dakle to su sve djeca koja sva mogu, sva su već stekla uslov za primanje MMR vakcine, vakcinisano je tek 33%. Ponovo napominjem, 95% je ono što nas štiti. Dakle, ovaj procenat ne predstavlja apsolutno nikakvu zaštitu. Dakle, gotovo 5000 djece rođene iz 2019. godine je nezaštićeno, a vakcinisali smo tek 2500 djece. Pazite sad 18%, 55% vakcinisanih. Djeca rođena 2017. 71%. Situacija se popravlja, ali ovo i dalje ne predstavlja zaštitu. Kao što sam rekla, trebamo da dostignemo zaštitu od 95%. Dakle, 17. 16. 80%, a djeca rođena 2015. godine vakcinisana su obim od 88% prvom dozom, a drugom dozom, dakle oni su sad već predškolci, odnosno školarci, dakle prije početka polaska u školu trebaju da prime drugu dozu, vakcinisano je 70% sa drugom dozom. Kao što vidite, ni u jednom od ovih godina, dakle kohorti, mi to tako zovemo, ili djeca rođena u tim godinama, nismo postigli taj kolektivni imunitet od 95% koji garantuje zaštitu. Tako da situacija je zabrinjavajuća. Šta nam govore ti podaci? Dakle, iz godine u godinu, na osnovu ovoga što ste vi sad rekli, broj vakcinisane djece pada. Tačno. I to su ozbiljne brojke. Tako je. Kao što vidite, kad idemo u nazad, mada moram uzeti u obzir isto tako i taj faktor da se kod nas, ja ovdje govorim o pravovremenoj vakcinaciji,
koja se izvodi između 12. i 15. mjeseca. Ono što smo mi primijetili, jeli, kod nas jeste da broj vakcinisane djece raste poslije godinu i pol. Dakle, uglavnom roditelji koji se odlučuju da vakcinišu djecu to rade između 18 mjeseci i 2 godine. Jeli? Tako da u tom periodu registrujemo jeli, taj neki porast u vakcinaciji. Zašto kažem pravovremeno? Pazite, jako puno se govori o MMR vakcini. Postoje tu neke jeli, kontraverze koje su je pratile, nažalost, i izgleda učinile trajnu štetu jeli, ovom programu vakcinacije. Međutim, pogotovo kad uzmete u obzir da je tu štetu nanio neko, ako je ta šteta došla iz krugova stručne osobe, dakle ljekara, jeli, kad takvu štetu i dezinformaciju plasira ljekar, to su, kao što vidite, posljedice koje traju preko 20 godina. Iz tog razloga očigledno ljudi žele ipak imati taj osjećaj sigurnosti da njihovo dijete progovori, da njihovo dijete prohoda i onda se tek odlučuju na vakcinaciju. Ali moraju da znaju jednu stvar, da najosjetljivija su djeca ispod 2 godine na komplikacije morbila. Komplikacije su jako česte kod ove bolesti. 30% djece koja obole od morbila razviju komplikacije. Komplikacije najčešće su upala uha, ali zatim pneumonija, dakle upala pluća, encefalitis, upala mozga. I to su komplikacije koje ostavljaju trajne posljedice na djecu. Encefalitis je ostavljaju posljedice u vidu sljepila, intelektualnog deficita. Dakle, sa tim se živi, tu više popravke nema. Dakle, vakcina bi riješila upravo te stvari, odnosno da ne dođe do tih komplikacija. Upravo tako. I to je vrlo visoko efikasna vakcina koja pruža zaštitu u 99% slučajeva. Međutim, mi smo se negdje opustili za to što nismo imali epidemije tih razmjera kao što je to bilo prije vakcinacije. Ja moram da podsjetim da recimo 1980. godine, što nije tako davno, od morbila u svijetu je umrlo 2,6 miliona djece od morbila. Ali smo to zaboravili jer se takve stvari, hvala Bogu, ne dešavaju. To je paradoks vakcinacije, znate. To vas potpuno udalji od onog scenarija protiv koga ste se borili i taj efekt je vakcinacija ostvarila i sad već ljudi ne vjeruju zato što to ne vide svojim očima. Tako je. Koliko je pandemija koronavirusa negdje usporila vakcinaciju djece MMR vakcinom? Koliko je negdje uticala negativno na čitavu tu priču? To je dobro pitanje, to je logično i dobro pitanje. Kad smo analizirali i odgovore samih roditelja, znate. Prošle godine zdravstveni sistem se praktično zatvorio za svoje pacijente. A i sami pacijenti su iz straha mnogo manje išli kod ljekara. Išli su samo ukoliko postoji zaista stvarna potreba. Jel? Tako da taj smanjeni kontakt roditelja sa pedijatrima vjerovatno ih je malo više usmjerio i izložio raznim dezinformacijama na društvenim mrežama. U vrijeme COVID pandemije još vidimo da su postale jako aktivne osobe koje ne vjeruju u vakcinaciju, koje šire sumnju u vakcinaciju, tako da to je vjerovatno rezultiralo i tom nekom povećanom strahu i dvoumljenju kod roditelja. Prosto sa jedne strane imate jednu vrlo aktivnu zajednicu koja širi jednu vrstu dezinformacija, a sa druge strane imate teško dostupnog svog ljekara. Tako da vjerujem da je to učinilo, definitivno da je to učinilo svoje. Upravo iz tog razloga sad se kreće u ponovno otvaranje zdravstvenih institucija građanima sa ciljem da se plasiraju provjereni podaci, dakle naučno dokazani kroz brojne studije od kojih su pojedine vođene i po 20 godina, koje ipak pružaju pouzdane i provjerene činjenice za razliku od dezinformacija koje je vrlo lako plasirati, ali nema utemeljenja. Tako je. Podaci UNICEF-a pokazuju da godišnje u svijetu od morbila premine nekih 568 osoba. To su ozbiljne cifre. Šta nam one kazuju? Ja ću vam reći čak možda još jedan ozbiljniji podatak. 2019. godine od morbila u svijetu je preminulo preko 200.000 osoba, i to mahom, dakle preko 90% slučaja djece ispod 5 godina.
Dakle, ti podaci nisu javni, mi o tome ne znamo ništa. Možete naći, ali to je dobro što ste mi rekli. Dakle, vidite koliko su ti podaci koji negdje mogu da utiču na stvaranje svijesti o tome koliki je rizik. Koliki je rizik tu prisutan i dalje i kolika je potreba za vakcinacijom, koliko oni nisu dostupni, koliko su dostupne neke dezinformacije koje vas zastrašuju. Tako da je to odličan komentar. Dakle, 2019. godine, opet ponavljam, preko 200.000, mislim da je tačno bilo 207, oko 207.000 djece je preminulo od morbila. U trenutku kad imate visoko efikasnu vakcinu koja potpuno u 99% slučajeva prevenira bolest. Tako da mislim da je to zaista poraz današnjice. Tako je. Ono što moramo također da pomenemo jeste da su roditelji u Crnoj Gori negdje, možemo da kažemo, u obavezi da vakcinišu djecu protiv 10 zaraznih bolesti. Sad, kako roditelji u 21. vijeku reaguju na to što imaju obavezu da vakcinišu svoju djecu? Dakle, nemaju mogućnost izbora da li hoću ili neću, da li smatram da je nešto dobro za moje dijete ili nije, već su po zakonu u obavezi. Znate kako, imam osjećaj da taj osjećaj o kom govorite, da postoji obaveza se njeguje samo za određene vakcine. Uh-huh. To su upravo te vakcine koje su, da kažem, negdje naružene tim kontraverzama i dezinformacijama. Mnogo manje pitanja roditelji postavljaju, recimo, kad se daje DTP, znate, pentaksim vakcina. Dolazimo do tog nepovjerenja kada govorimo uglavnom o MMR vakcini. Dakle, više se preispituje sloboda izbora i mogućnost da se utiče na program vakcinacije kada govorimo o MMR vakcini nego kod drugih vakcina. To vam nešto ipak govori. Tako je. A također nam nešto govori i činjenica da nekih 29-30% građana Crne Gore koji su mahom i roditelji vjeruje da MMR vakcina izaziva autizam ili određene psihološke poremećaje kod djece. A to je upravo pokazalo istraživanje agencije Ipsos u martu tekuće godine. Šta nam ti podaci govore? Zašto broj roditelja iz godine u godinu raste? Odnosno, broj roditelja koji vjeruju da će na osnovu primljene vakcine njihovo dijete dobiti određene psihološke poremećaje? Evo, to je upravo ono što i sami podaci, to je tvrdnja koju ste sad istakli, to jest istraživanje koje je sprovedeno, potvrđuju i sami naši podaci. Vi vidite uglavnom tamo kad govorimo čak o kohortama iz 2015. 16. vidite da tu oko 30% djece nije vakcinisano. Zašto je to tako? Mislim da je vrlo kompleksna ta situacija i odgovor je jako teško dati, a da je on, znate, crno-bijeli. Uglavnom, na povjerenje u vakcinaciju, program vakcinacije, jer je to nešto nacionalno, to je nešto što je državno, jako utiče povjerenje, recimo, građana u zdravstvene institucije, u vladu. Jer je to nešto što nameće država. I vrlo lako vam se na program vakcinacije preliva, recimo, nepovjerenje u institucije, nepovjerenje u državnu politiku, sistem generalno. Pa recimo imate jednu Finsku koja ima izmjeren jako visok stepen povjerenja u vladu i kod njih je izmjeren jako visok stepen povjerenja u proces vakcinacije. Imate jednu Švedsku, recimo, i sami ste svjesni činjenice, recimo, sad kad je bila priča o prošle godine ili kad je krenula pandemija, pa je Švedska zauzela potpuno drugačiji stav u odnosu na druge zemlje, je li švedski scenario, jedna liberalizacija, otvorenost i tako dalje. Svi su htjeli, mislim, u javnosti su postojale ili grupe ljudi koje su zagovarale taj koncept, koji su htjeli prihvatiti švedski model. Ali ti isti ljudi neće da prihvate švedski model kad je u pitanju vakcinacija. A to je visok stepen vakcinisanosti. Znate, kad govorimo o vakcinaciji, tada govore o nekim kontraverzama. Mm-hmm. I što mi je jako interesantno, pratila sam malo, ima sad vrlo interesantnih i publikacija kroz koje možete da čitate o tome, pratila sam malo tu argumentaciju ljudi koji se protive programu vakcinacije. Znate što je interesantno? Sad možete da čujete, recimo, o nekakvim uticajima 5G mreže koja je povezana ili sa ovom vakcinacijom protiv COVID-a. Bilo mi interesantno kad sam vidjela da je uvođenje 4G mreže se poklapalo sa
pričom u javnosti je li, da je 4G mreža uzrok H1N1 pandemije. Virusa, da. Kad je bila aktuelna pandemija SARS virusa, tada su govorili da je to posljedica uvođenja 3G mreže. Dakle, vidite da se ta argumentacija stalno ponavlja. U Africi, kada su krenuli sa vakcinacijom protiv polija, to je program nevjerovatnog javnog interesa i značaja, recimo, u javnosti u Africi mogli ste da čujete da Amerikanci hoće zapravo da u vakcine ubacuju HIV virus. Uh-huh. I takve nekakve kontraverze. Dakle, šta da vam kažem? Argumenti se njihovi ponavljaju, a mislim da neko ko hoće onako da sjedne i temeljni čita argumente i sjedne i sa druge strane da nije tako teško uočiti da je to jedno širenje panike i nesigurnost jeste, i dezinformacija koje šteti javnom zdravlju, koje šteti ljudima koji to čitaju i koji će sutra da podlegnu tom strahu, to jeste šteti njihovoj djeci. A te grupacije ljudi koji to šire neće snositi nikakvu odgovornost. E to je to što je ozbiljno za program vakcinacije. Moramo da naglasimo da su sve vakcine koje se koriste u crnogorskim domovima zdravlja prošle rigorozna ispitivanja Svjetske zdravstvene organizacije. Dakle, eto negdje da olakšamo roditeljima koji nas gledaju u ovom momentu da se ne plaše. Ne samo Svjetske zdravstvene, već zapravo mnogih regulatornih tijela. Mm-hmm. Znači, Evropska agencija za lijekove, dakle, na koju se mi jako gledamo. U Americi je to Food Drug Association. Svaka zemlja, onda većina zemalja ima i svoje laboratorije nacionalne koje još dodatno vrše ispitivanje, pa dobijate certifikate i sa tih adresa. Vakcine su, vjerujte, najprovjerenija najprovjerenija medicinska sredstva. Dakle, toliko je rigorozan sistem provjere njihovog kvalitete, njihove bezbjednosti, da sigurno se svrstavaju u najbezbjednije medicinska sredstva u odnosu na lijekove i sve drugo. Evo na kraju još da kažemo da se ovoj vašoj kampanji pridružilo i Ministarstvo prosvjete, kulture, nauke i sporta, koje će negdje i kroz vrtići i kroz osnovne škole apelovati na roditelje. Koliko vam je to značajno i koja bi na kraju ovog razgovora bila vaša poruka roditeljima koji nas u ovom momentu gledaju? Pa postoji uglavnom taj plan da se izvrši izmjena legislative, dakle zakona, gdje bi se predložilo da djeca se u vrtić mogu upisivati samo sa potvrdom o vakcinaciji. Jeste završenoj vakcinaciji MMR vakcinom, tako da tu je važna je udružena, saglasna akcija svih institucija sistema. Dakle, mi moramo slati nedvosmislene poruke građanima. Dakle, ukoliko oni primijete da neko u sistemu oklijeva, to će se definitivno odraziti na njih. Tako je. A za kraj bih samo citirala i samog Nelsona Mandelu koji je rekao: vakcine su spasile milione djece. Dakle, milione djece, omogućili su im zdrav život, omogućili su im da uče, da čitaju, da se razvijaju, da se slobodno kreću bez poteškoća koje bolesti znaju da ostave kao jedan trajan i neizbrisiv biljeg, da tako kažem. Tako da vakcine su bezbjedne. Molim građane da pomognu svima nama da ponovo izgradimo to neko povjerenje u medicinu, u zdravstveni sistem. Tako je. Samo nekom zajedničkom, otvorenom saradnjom i nas i našom otvorenošću da kažemo kad nešto nije u redu i da priznamo ukoliko nešto nije u redu, jer mi moramo gajiti tu neku vrstu empatije, moramo gajiti etičnost, to nedvosmisleno. I to je nešto što sam sigurna da naši zdravstveni radnici imaju. Što se tiče građana Crne Gore, eto, molim ih da daju šansu da se taj odnos povjerenja ponovo uspostavi. Milena, hvala vam mnogo. Mi smo tu i dalje i za buduću saradnju i pratit ćemo sve vaše projekte u narednom periodu. Hvala vam puno. Sve vidite, samo mi je.
Planom kapitalnog budžeta za narednu godinu predviđena su značajna ulaganja u realizaciju projekata u opštoj bolnici u Nikšiću. Preko 2,2 miliona eura biće izdvojena za izgradnju urgentnog bloka, a određena sredstva i za nabavku aparata za radiologiju. Izgradnjom novog objekta oslobodit će se značajni kapaciteti u postojećim zgradama i paviljonima, koji će i promijeniti svoju namjenu. Pored toga, kako kažu iz ove zdravstvene ustanove, u narednom periodu planirana je rekonstrukcija porodilišta. Naredna 2022. godina u opštoj bolnici Nikšić biće u znaku velikih investicija. Izgradnja zgrade urgentnog bloka sa nadzemnim pasarelama, koje će povezivati fizički odvojene odjeljenja bolnice i nabavka skenera, biće dva najznačajnija projekta, kaže direktor Marko Mitrović. Pored urgentnog bloka u novoj zgradi će se naći još tri službe. Tako da će prvi sprat biti laboratorijska dijagnostika i na taj način ćemo osloboditi prostorije doma zdravlja gdje će oni moći da prošire svoj djelokrug rada i imat ćemo svoju laboratoriju u svojim prostorima i novu službu, to je patohistološka služba sa našim patohistologom, specijalistom patohistologije. I na drugom spratu su predviđeni smještani kapaciteti bolnice, najvjerovatnije odjeljenje pedijatrije. Kompletna investicija za izgradnju urgentnog bloka prema idejnom rješenju iznosit će oko 2 miliona i 200.000 eura, finansirat će se iz kapitalnog budžeta. Izrada glavnog projekta povjerena je Birou za projektovanje pri opštini Nikšić. Mi planiramo negdje početkom naredne godine, 2022. da dođe do završetka glavnog projekta kada bismo i raspisali tender za izradu samog zgrade urgentnog bloka. Novi urgentni blok oslobodit će kapacitete hiruškog paviljona. Veliki prostor će biti ustupljen radiološkoj službi. Prema planu dijela kapitalnog budžeta za narednu godinu, značajna sredstva će biti izdvojena za nabavku savremene radiološke aparature. Ja se nadam da do sredine sljedeće godine ćemo i dobiti novi multislojni skener, a krajem sljedeće godine i nuklearnu magnetnu rezonancu. Ali to sve zavisi od nekih drugih stvari. Ovo su naše negdje želje, a nadam se da će one biti realizovane. Veliki broj odjeljenja u bolnici zahtjeva rekonstrukciju. Sredstva za sređivanje porodilišta obezbjeđena su preko donacije NKT-a. S obzirom da se porodilište kao jedno od najvažnijih dijelova i možemo slobodno reći i srce jedne bolnice, svakako je u jako teškom infrastrukturnom stanju, tako da zahtjeva prvobitno renoviranje tog odjeljenja. Mitrović se nada da će i problem nedostatka specijalista na određenim odjeljenjima biti riješen u narednim godinama. A opština Ulcinj uspjela je da konsoliduje dugove i trenutno je u dobroj poziciji da može redovno da izmiruje obaveze prema dobavljačima i realizuje projekte svojim sredstvima, kazao je predsjednik Aleksandar Dabović. On navodi da će u narednom periodu najviše biti posvećeni putnoj infrastrukturi i ističe da je već počela rekonstrukcija kinosale. Redovno izmirivanje zarada, doprinosa i putnih troškova prva je stvar koju u opštini Ulcinj danas ističu kada je u pitanju konsolidacija opštinske kase. Podsjećaju da su zarade u opštini redovno kasnile, a da sada svakog prvog u mjesecu zaposleni primaju plate. Pitanje koje se ipak provlači godinama su javna preduzeća i broj zaposlenih u njima. Ja mogu da kažem da smo mi ove godine, što se obaveza prema svim javnim preduzećima, premašili planirani budžet i da su im isplaćena potraživanja više nego što je planirano. I vidim u tome kao jednu dobru stvar da možda ni sami nisu očekivali da ćemo toliko uspjeti da im izađemo u susret. Međutim, godina koja nam nadolazi treba pametno da isplanira i odnos prema javnim preduzećima. Dabović kaže da se preko IPA fondova otvaraju razne mogućnosti za javna preduzeća koja bi trebalo više da se angažuju kako bi imala redovna primanja i dodatne prihode. Navodi da je dugo najavljivana rekonstrukcija kino sale konačno počela. Investicija je vrijedna 1 200 000 eura, a realizuju je Ministarstvo kulture i opština Ulcinj. Imali smo neke tehničke probleme do
što se tiče ministarstava koja su riješena i sada možemo da očekujemo da će za par mjeseci već se vidjeti pomak i da toku sljedeće godine bukvalno vidimo obrise novog kina, multimedijalnog centra koji će imati više funkcija, ali primarna funkcija će biti bioskop. Rok izrade je godinu dana, međutim, grubi radovi se mogu završiti mnogo ranije i vidjeti njihova dinamika. Dabović očekuje da će već na ljeto grad izgledati drugačije i da će u narednom periodu najviše biti posvećeni putnoj infrastrukturi. Upravo smo završili jedan arhitektonsko-urbanistički konkurs za rješenje ploče iznad pristana, iznad male plaže. I ovdje ćemo imati jedno vrlo kvalitetno rješenje gdje ćemo opet taj dio oživjeti da može da funkcioniše i kao trg, i kao park, i kao parkiralište. I najavljujem taj dio da ćemo kao sljedeći korak početi njegovu realizaciju. Dabović očekuje da će se opština tokom naredne godine konsolidovati na svim poljima, te da će izaći iz nepopularne, a već ustaljene zone najnerazvijenije opštine na Primorju i krenuti ka novoj, najrazvijenijoj. Najbolji student Medicinskog fakulteta u 2021. godini je Vukašin Stojanović. Šta budući ljekar može da poruči mlađim kolegama, čućemo u razgovoru sa našim Nebojšom. Nebojša, dobroveče i izvoli. Dobroveče Maju, dobroveče gledalcima. Upravo je tako kako si najavila. Dakle, Vukašin Stojanović je najbolji student medicine u 2021. godini. Tim povodom je nedavno dobio i nagradu od Univerziteta Crne Gore i on je naš gost koji će nam evo kazati otprilike koliko mu znači ta nagrada. Ajde, to je ono klasično pitanje. Jesi li je Vukašine očekivao? Dobroveče, izvolite. Dobroveče, pozdrav za gledalce javnog servisa. Kada govorimo o nagradi koja mi je dodijeljena, nju doživljavam kao jedno veliko i prestižno priznanje koje može zadesiti jednog studenta. Generalno je jedna velika motivacija za dalje profesionalno usavršavanje, ali i jedna velika obaveza. Mnogo mi znači i svakako da će zauzimati značajno mjesto u mojoj biografiji. Sigurno, ne sumnjamo u to. Interesantno mi je bilo u pripremi za razgovor, već kao mali si bio siguran da ćeš se baviti medicinom, da ćeš upravo to studirati, pa me zanima otkud si tako imao čvrst stav od samog početka života praktično i je li bilo možda nekih dilema ipak kasnije? Pa od najranijih dana svog života mogu reći da sam bio fasciniran nekako građom ljudskog tijela i želio sam da proniknem kako to funkcioniše i radi zapravo ljudsko tijelo. Ono što mogu istaći jeste da sam oduvijek bio orijentisan ka prirodnim naukama, posebno me privlačila biologija u kojoj sam učestvovao zapravo kako na školskim, tako i na državnim takmičenjima i u osnovnoj i u srednjoj školi. I nekako ta orijentacija ka prirodnim naukama, ali uvijek i težnja da to neko fundamentalno znanje i primijenim u praksi, zapravo je rezultiralo odabirom medicine kao buduće profesije, jer samu medicinu smatram nekim savršenim spojem ili sintezom fundamentalnog i primijenjenog znanja. Sigurno. Također sam informisan i da si bliži toj internističkoj, ajmo reći, grani medicine. Ona je u uskoj vezi, naravno, sa ovom nesrećnom pandemijom koja je na sebe 2 godine mori. Što bi onako tvoja poruka bila i što možeš da kažeš gledaocima u vezi sa odnosom prema koroni i odbrani od te pošasti? Pa za sada sam više orijentisan ka tim internističkim granama, međutim nikad se ne zna šta nosi budućnost i kakve sve mogućnosti mogu da se otvore, bar kad je u pitanju specijalizacija. Ja još uvijek nemam jasno izdiferenciranu granu medicine kojom bih se bavio, ali ta internistička grupa predmeta mi je za sada nekako najbliža. Što se tiče ove pandemije, znači novog koronavirusa, ona je definitivno uticala na živote svih nas i na cijelu populaciju, bar direktno ili indirektno. I ono što je značajno jeste da je uticala
uticala i na sam proces našeg obrazovanja, pogotovo na medicinski fakultet, iz razloga što težište studija medicine je svakako na praktičnoj nastavi i taj online model nastave koji je primjenjivan u toku tog korona perioda kada je sve bilo zaključano i nije bio u potpunosti adekvatan za nas, jer ne možemo adekvatno da spoznamo sve te praktične manuelne vještine koje moramo da osvojimo. Generalno imala je veliki uticaj, ali trenutno mogu reći da se nastava na medicinskom fakultetu odigrava, odnosno odvija sasvim redovno, sasvim u normalnim okolnostima. Što se tiče COVID-a, ovim putem bih želio i da apelujem da je vakcinacija jedini izlaz iz ove pandemije i da definitivno ljekari, kompletan zdravstveni sistem su maltene na prvoj liniji, odnosno na prvom frontu ili prvom udaru kada je u pitanju ova bolest, i da jedini način da svi mi doprinesemo da se ovo što prije zaustavi i da ovo što prije prođe jeste da se vakcinišemo i da zapravo poštujemo propisane mjere. Upućen sam i da osim tog redovnog studiranja, studenci šeste godine već nekoliko godina pomažeš, ajmo tako reći, predavačima, ljekarima, profesorima po pitanju anatomije, dakle svojim budućim kolegama, pa evo da nam možda i to iskustvo malo približiš. Tako je, unazad 4 godine ja sam angažovan kao student demonstrator na predmetu anatomija. Taj angažman podrazumijeva prije svega učešće u tom praktičnom segmentu nastave, gdje imam priliku da mladim kolegama sa prve godine studija približim ta praktična znanja iz tog bazičnog predmeta. I to je generalno što se tiče van nastavnih aktivnosti, naravno osim redovnih predavanja, vježbi i tako dalje. Medicinski fakultet nudi mogućnosti učestvovanja na brojnim seminarima, učestvovanje na raznim kongresima, zatim učlanjenje u različite studentske organizacije, kakav je MOMSIK i tako dalje. Dobro, što se tiče tvoje budućnosti, rekao si da se nisi još tačno opredijelio ni za specijalizaciju, vjerujem ni za boravak, odnosno život u nekoj od zemalja, ali evo, makar okvirno u ovom trenutku, da li više preferiraš ostanak u Crnoj Gori ili možda odlazak neđe napolje? Pa što se tiče, dakle, planova za budućnost, budućnost se teško može nekako detaljno isplanirati. Uvijek tu ima nešto što iskrsne, nešto što poremeti sve te planove. Meni sada predstoji završetak osnovnih studija, potom izrada diplomskog rada, zatim obavezni pripravnički staž od 9 mjeseci koji moram da odradim ovdje. Nakon toga slijedi zaposlenje i svakako na red dolazi upis tih specijalističkih studija, gdje se nadam da ću do tada se jasno odlučiti za određenu granu medicine. Te specijalističke studije podrazumijevaju realizaciju kako u Crnoj Gori, znači u našoj zemlji, tako i u inostranstvu, a o budućem radu još uvijek ne mogu detaljno govoriti, jer jednostavno ne znam šta sve budućnost može donijeti. A evo, mi se nadamo da će do tada Crna Gora zaista zaslužiti da mladi uspješni ljudi kao što si ti ostaju ovdje. Ja se zaista nadam. Hvala lijepo, Vukašine. Hvala i vam. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, mladi i uspješni ljudi zaista bi trebalo svima da budu uzor. Studio? Tako je, Nebojša, svakako su svima nama uzor. Hvala mnogo na ovom današnjem uključenju. A sa portala nam se danas javlja Milica Mijatović, koja će nam otkriti koje priče su najčitanije na našem portalu rtcg.me. Milice, dobroveče i tebi, i izvoli. Dobroveče, Majo. Pozdrav za tebe i gledaoce mreže od portala Radija Televizije Crne Gore. I danas smo izdvojili vijesti za vas. Krenut ćemo od presjeka Instituta za javno zdravlje. Kao i prethodnih dana, i danas imamo manji broj novoboljelih i preminulih od koronavirusa. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata preminule su 2 osobe, a registrovano je 157 novoinficiranih slučajeva. Oba preminula, kako je saopšteno iz instituta, bila su iz Podgorice, jedan imao 77, a drugi 95 godina. A direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić kazao je da je nemoguće da se na nekom vakcinalnom punktu nađe vakcina koja je istekao rok. On je poručio da su sve vakcine bezbjedne, te da su u mnogome ispunile namjenu, a to je sprečavanje teških oblika oboljevanja i smrti. A na informaciju da su Pfizerove vakcine, zapravo da je Pfizerovim vakcinama produžen rok sa 6 na 9 mjeseci, rukovoditeljka Centra za odobravanje lijekova u Institutu za lijekovi i medicinska sredstva Gordana Boljević kazala je da je riječ o uobičajenoj proceduri po kojoj je važenje Pfizer vakcine produženo sa 6 na 9 mjeseci.
Ona je kazala da vakcina Pfizer nakon registracije u Evropskoj uniji prošla i proces registracije u Crnoj Gori. Tek od marta naredne godine će, kako kaže, proizvođač na bočici implementirati novi rok trajanja vakcine. Imamo najavu da će gorivo od ponoći biti jeftinije od 4 do 5 centi. Cijene Eurosupera bit će od ponoći niže po 4 centi, iznosit će 1 euro i 39 centi, odnosno 1 euro i 43 centa. Eurodizel i lož ulje od ponoći će pojeftiniti po 5 centi, narednih 15 dana koštaće 1 euro i 27 centi, odnosno 1 euro i 24 centa. A imamo i da su članovi strukovnog sindikata taksista Crne Gore najavili da će sutra održati protest u Podgorici. Kako su najavili iz tog sindikata, učesnici protesta će se okupiti na platou kod Novog Duvanskog u bulevaru Charles de Gaulle od 10 do 11 sati. U našoj rubrici Putujte sa nama opet imamo zanimljive fotografije. Naš kolega ovog puta išao je do planine Lola, koja važi za jednu od najljepših moračkih planina. Bio je vjetar i padao je snijeg, ali to nije spriječilo našeg kolegu da stigne do ove prelijepe planine. Fotografije imate na našem portalu. Naša ekipa posjetila je i po mnogima jedno mjesto koje važi kao najljepše, a to je u pitanju Istanbul. Iako je boravak bio zaista kratak, niko od kolega nije ostao ravnodušan. Fotografije portala skromno svjedoče ovom gradu u kome se prepliću religija, tradicija, istorije i u kome se susrijeću dva kontinenta, gradu nevjerovatne arhitekture i kulture. Maja, toliko za ovo uključenje. Pozdrav od ekipe Radija Televizije Crne Gore. Hvala Milice na ovom uključenju. Opština Nikšić objavila je poziv zainteresovanim lokalnim subjektima da svojim proizvodima upotpune novogodišnju i božićnu ponudu na Trgu Slobode u periodu od 15. decembra tekuće do 15. januara naredne godine. A šta će sve posjetioci moći da vide tokom praznika na Trgu Slobode, čućemo od Aleksandra Đurović, savjetnice za odnose sa javnošću predsjednika opštine Nikšić. Aleksandra, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo na početku da kažemo koji je cilj ovog poziva. Pa kao što znate, predsjedniku opštine Nikšić svakodnevno pristiže veliki broj zahtjeva građana koji ukazuju na razne probleme sa kojima se suočavaju i on zajedno sa svojim timom pokušava da svakom zahtjevu izađe u susret, da svaki problem riješi u što kraćem roku, otuda i ovaj poziv, dakle da novo lokalno rukovodstvo želi da građanima priušti što ugodniji i ljepši ambijent u gradu Potrebisom u susret novogodišnjim i božićnim praznicima. Naravno, znamo da je epidemija koronavirusa još uvijek u toku, nažalost, ali eto, bar na kratko da vratimo, zaboravimo na nju. Da vratimo praznični duh u našem gradu. Ko svima pravo da se prijavi na ovaj konkurs? Dakle, prijavu na ovaj konkurs mogu da se prijave sva fizička i pravna lica registrovana za obavljanje djelatnosti, dakle, koja se bave proizvodnjom ili prodajom suvenira, umjetnina, rukotvorina. Dakle, akcenat je zapravo na one proizvode koji predstavljaju praznike. Dakle, također mogu se javiti ugostitelji i naravno proizvođači koji se bave raznim vrstama poslastica. A na koji način mogu aplicirati i šta je ono što moraju da posjeduju i da predaju prilikom prijave da bi ih negdje uzeli u obzir? Pa, dakle, prijaviti se mogu na tri načina. Dakle, mogu doći u građanskom birovu u zgradi opštine, dakle, da predaju svu neophodnu dokumentaciju. Zatim mogu to uraditi putem pošte, Sekretarijatu za financije, razvoj i preduzetništvo, dakle Njegoševa 18-81400 ili putem maila gordana.tomović@nikšić.me. Kako izgleda prijava i šta je osim prijave potrebno dostaviti? Dakle, poziv sadrži prijavu koja je sastavni dio poziva i obavezna. Dakle, oni moraju, svi zainteresovani moraju dostaviti dokaz o registraciji svoje djelatnosti, dakle, od nadležnog državnog ili lokalnog organa. Zatim, oni moraju dostaviti dokaz od poreske ili uprave lokalnih javnih prihoda o izmirenim obavezama na dan 1.7.2021. godine i naravno fotografiju svojih proizvoda koje žele da izlažu. A ko će vršiti odabir izlagača? Dakle, ko će moći da prođe taj uži izbor, odnosno da dobije kućicu na trgu?
Pa izlagače će birati komisija, predsjednik komisije, šef kabineta predsjednika opštine Nikšić, gospodin Marko Peručica. Članovi su pored mene Gordana Čolović i Vladimir Urošević. Dakle, mi ćemo se prilikom odabira izlagača, dakle, voditi u stvari time kvalitetom proizvoda, kreativnošću, inovativnošću, naravno zastupljenosti proizvoda, da ponuda bude i raznovrsna, ali ujedno i bogata. Nećemo imati ni malo lak zadatak, ali sigurna sam da ćemo odabrati najbolje. Sigurno. Dakle, na Trgu slobode biće obezbijeđeno besplatno korišćenje 12 kućica za sve one zainteresovane izlagače. Sad, može li se napraviti neka paralela kakvo interesovanje bilo ranije, a šta očekujete ove godine? Pa očekujemo dobar odziv, budući da, kao što znate, da je opština Nikšić već ustupila na besplatno korišćenje 12 drvenih kućica na platovu ispred robne kuće. Dakle, proizvođačima koji se bave ručnim radovima, i oni će tu biti do 10. decembra. I taj javni poziv je zaista bio jako uspješan, tako da očekujemo da će i ovaj također biti uspješan. Na tom prvom pozivu se javilo čak preko 30 izlagača, koje smo na kraju podijelili u tri grupe kako bi svima izašli u susret. A dokad je rok za podnošenje prijava? Dakle, prijavljivanje je u toku. Od 2. je decembra počelo, trajeće do 9. decembra, do 15 sati. Eto, toliko. Sve informacije koje možda nismo otkrili danas, zainteresovani mogu naći na zvaničnom sajtu opštine Nikšić, www.nikšić.me. Dakle, ukoliko nešto nismo rekli, oni koji su zainteresovani izlagači moći će upravo na tom sajtu da pronađu. Tako je. Dakle, sve ove informacije koje sam ja večeras saopštila mogu naći svi zainteresovani na sajtu opštine, gdje je također i ovaj prijavni obrazac koji obavezno moraju popuniti. Dakle, prijava je jednostavna. Eto, na kraju još samo da kažemo, pretpostavljam da će se voditi računa i o propisanim epidemiološkim mjerama prilikom ovih praznika. Pa naravno, dakle, zdravlje građana je na prvom mjestu. Čuvajući svoje zdravlje, čuvamo i druge. Sigurna sam da će svi izlagači i posjetioci se pridržavati epidemioloških mjera koje u tom trenutku budu propisane. Dakle, ovo je idealan način da bar na kratko zaboravimo na epidemiološku situaciju, na sve ono što nas je zadesilo, i da malo uživamo u prazničnoj atmosferi u gradu po Trebisu. Svakako. Aleksandra, hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. A o velikom studiju danas je Tijana Mišković, koja će nam reći po čemu će današnja emisija biti specifična. Tijana, dobroveče i tebi. Dobroveče, Majo, tebi. Dobroveče želim gledaocima mreže. Otvaramo ovu radnu sedmicu inspirisani radosnim vijestima koje nam donose studenti Fakulteta dramskih umjetnosti. Nagrade za mlade glumce i predstavu stižu sa adrese Međunarodnog festivala studentskog teatra Kestenburg. A mi pričamo i o studentskim danima, o životu na Cetinju, novim pozornicama za mlade glumce. Filmski centar pokreće digitalizaciju bioskopskih sala širom Crne Gore, te eto još radosnih vijesti za sedmu umjetnost. Da ne zaboravimo, dijelimo i karte za bioskop da nekako na pravi način uvežemo ovu priču. Muzika se nekako uvijek izbori za prvo mjesto na spisku naših tema, te i danas lijepim notama otvaramo vrata dnevne sobe. Milan Nikić i Kolja Popović i ovog ponedjeljka su sa nama. Vi budite sa nama do 18 sati. Hvala, Tijana, na ovom uključenju. Radujemo se dnevnoj sobi od 18 sati, a u nastavku slijede reklame. Prijateljstvo Crne Gore i Sjedinjenih Američkih Država iskazano je u Njujorku odmah nakon Prvog svjetskog rata, na veličanstvenoj paradi kojom je proslavljeno savezništvo dvije države. Crna Goro, dijelimo prijateljstvo i vjeru u bolju budućnost. Izložbu Prirodnjačkog muzeja pod nazivom Priroda na dodir možete pogledati do 24. decembra. Radi se o vrlo interesantnoj postavci, naročito za osobe sa invaliditetom, jer su na najbolji način pokušali da im dočaraju prirodu i živa bića u njoj. Prirodnjački muzej priredio je izložbu Priroda na dodir, koja je prilagođena osobama sa invaliditetom. Izložba je inovativna i ono što je čini specifičnim je da je većina predstavnika živog svijeta uvećana u odnosu na prirodnu veličinu. Tu su škorpije, bogomolje, daždvenjaci, mahovina i ostalo. Vrlo interesantno za pogledati.
Do sada je uglavnom posjeta muzejima i galerijama bila predstavljala vizuelno, jedno vizuelno iskustvo. Na to ukazuje mnogo stvari, prije svega razne zabrane koje su se odnosile na diranje muzejskih predmeta. Za razliku od takvog načina, mi smo promijenili ovom izložbom donekle taj pristup, prije svega da bi omogućili i prilagodili izložbu osobama sa invaliditetom s jedne strane, a isto tako udovoljili znatiželji brojnih posjetilaca da dodiruju muzejske predmete i da na taj način dožive poseban, da imaju poseban znači doživljaj. Dodir i zvuk su dva čula koja često mogu prenijeti jači doživljaj nego pogled, pa su se u muzeju dugo pripremali kako bi osobama sa invaliditetom omogućili pravi doživljaj. Koristeći modernu tehnologiju, uspjeli smo da jedan bogat dio prirodne baštine učinimo dostupnim na način da svaki eksponat ima svoj QR kod, dvodimenzionalni grafički zapis koji se dešifruje, mogu slobodno reći, pomoću nezaobilaznih mobilnih uređaja. Taj prikaz na mobilnom uređaju sastoji se od animiranog sadržaja određenog eksponata, audio snimka i teksta koji je dostupan svima na toj stranici da mogu da ga pročitaju. Izložba je otvorena do 24. decembra, radnim danima od 9 do 17 sati. Naglašavaju da su omogućili prevoz organizacijama iz drugih gradova. Organizaciju izložbe pomogla je i Biblioteka za slijepe. Nadamo se da će svi posjetioci izaći sa nekim novim saznanjima i iskustvima. Je ne sais plus vivre sans toi. Toi, l'ange qui a illuminé ma vie, tu es ma gloire, ma force, ma joie, l'unique amour véritable de ma vie. Kad ljeto želju probudi i licu osmijeh ponudi ovaj sivi grad. Boje dobije na kraju tvoje ulice, sjećanja ko udice, srce tu i sad meni tugu diluje. I prođe Kradom, sa gorčinom.
sutra ti, znam da ću se kajati. Bez tebe mi je svaki tren na samoću osuđen. Danas ja, sutra ti, sigurno ćeš žaliti. Jedno volit, više ne, sve su drugo laži obmane. U četvrtoj ovogodišnjoj akciji koju Zavod za transfuziju organizuje sa lokalnim klubom dobrovoljnih davalaca krvi u Herceg-Novom, proteklog vikenda prikupljeno je 20 doza najdragocijenije tečnosti. Klub okuplja od 150 do 200 članova koji se, uprkos otežalim uslovima u pandemiji, u velikom broju odazivaju ovakvim akcijama. Bilo je onih koji su krv donirali prvi put, no većina to čini često, kad god je potrebno i kad se organizuju ovakve akcije. Sve ih povezuje isti motiv. Pa da pomognemo drugim ljudima. Informisali smo se putem medija i nas dvije smo sestre i dobrovoljni smo davalaci krvi. Zašto? Pa želimo pomoći drugima i naše malo nekome može spasiti život. Saznao sam preko društvenih mreža i eto, neki moj doprinos ljudima kojima je krv potrebna da dam. Biti dobrovoljni davalac je najhumaniji čin koji može da postoji. Samim tim, kao što znate, krv nije materija koja se može praviti. Jedino se može obezbijediti kada čovjek da krv za drugoga čovjeka. Samo saznanje da ste nekome spasili život je najveća nagrada koju svaki dobrovoljni davalac krvi može da dobije. I vi ste to uradili više puta? Da, do sada 85 puta. Ovo je četvrta akcija dobrovoljnog davalaštva koju ove godine u bolnici Medljine organizuje Herceg-Novski klub u saradnji sa Zavodom za transfuziju. Kratak pregled, provjera pritiska, opšteg stanja, COVID statusa, evidentiranje te davanje 350 ml najdragocijenije tečnosti. Da bi donirao krv, bitno je, znači, da je osoba zdrava, dobrog zdravstvenog stanja, znači da je naspavana najmanje 6 sati. Naši sagovornici podsjećaju da je pandemija smanjila broj dobrovoljnih davaoca, a potrebe se ne smanjuju, stoga su utvrđena nova pravila. Bitno je da osobe koje su vakcinisane Pfizerovom vakcinom, potrebno je 48 sati da prođe da bi donirale krv, dok s ostalim vakcinama, kao što je Sinopharm, Sputnik, AstraZeneca, posle 4 nedelje od prve doze i 4 nedelje od druge doze, potrebno je da prođe da bi donirale krv. A neko ko je preležao, a nije vakcinisan? Znači, ukoliko su bili blagi simptomi, potrebno je mjesec dana da prođe, a koliko je bila teža klinička slika, upala pluća, 3 mjeseca da bi donirale krv. Bitak davalaca se ne može nadomjestiti. Može jedino da se nadomjestiti tako što se rade svako malo akcije koje organizuje ne samo mi, nego sva društva u Crnoj Gori, putem edukacije, putem promovisanja i, da kažem, prikupljanja novih članova. Moram da pohvalim prvenstveno Zavod za transfuziju krvi Crne Gore, sa kojim imamo jednu fantastičnu saradnju već 3 godine, da je prije 2 dana donijeta konačna odluka koja je stupila na snagu, to je prvi korak u motivisanju za nove davaoce krvi, a to je da je svaki davalac krvi koji je dao preko 10 puta dobrovoljno krv, momentalno znači oslobođen plaćanja participacije. Tako da možemo, da, za lijekove naravno, tako da možemo da kažemo da je to samo prvi korak za motivisanje i privlačenje novih dobrovoljnih davalaca krvi. Na kraju akcije u Herceg-Novom prikupljeno je 20 doza krvi. Bilo je više prijavljenih, ali stroge procedure štite svakog dobrovoljnog davaoca. To mogu biti svi zdravi građani starosti od 18 do 65 godina. Ovom humanom pričom završavamo današnje druženje. Sjutra vas na ovo mjesto čeka Dragana Mrkića. U nastavku pogledajte vijesti. Želimo vam ugodno veče.